Komić, koji je danas posjetio univerzitet u Banja Luci tokom razgovora sa rektorom Milanom Matarugom, rekao je da podizanje kvaliteta naučno-istraživačkog rada treba da ide u domenima izvrsnosti u istraživanju, podizanje nivoa inovativnosti, međunarodne saradnje i komercijalizacije znanja. To je težak zadatak, posebno ovaj zadnji, ali mislim da ćemo zajedničkim naporima uspjeti to da učinimo. Ono što je nama također važno, da podizanje naučne referentnosti naših istraživača je zajednički zadatak, a to znači da ćemo morati to i kroz, između ostalog, i kriterijume o izboru u zvanje nastavnika i saradnika kroz Zakon o visokom obrazovanju da promovišemo na način da se ti kriterijumi podignu na viši nivo. Matarugo je izjavio da Ministarstvo nauke i tehnologije Republike Srpske i Univerzitet u Banja Luci odlično sarađuju, te da je na današnjem sastanku razgovarano o toj saradnji. Iako bi se ovo deklarisalo kao prva zvanična posjeta, ali ovo nije sigurno prva i danas je samo rezimiran sve ono što je u dosadašnjem prethodu bio tema, da kažemo, saradnje ove dvije institucije, ali i neke zajedničke aktivnosti u narednom periodu. On je naglasio da su zajednički strateški ciljevi dvije institucije razvoj nauke uopšte u Republici Srpskoj, posebno kroz jačanje međunarodne saradnje i saradnje sa privredom.